Počela je treća četvrtina utakmice šestog kola prvenstva Srbije. Ekipa Radivoja Koraća posle prvih 20 minuta vodi protiv Šumadije rezultatom 32-22, a Erak povećao prednost na 34-22, 10. poen Vladinke Erak, prva igračica sa dvocifrenim učinkom u ovoj utakmici. Po 8 poena Bučevac, po 6 poena Topuzović i Mandić u domaćem timu. Kod gošći Katić 8, Laković 7 poena. Nije uspeo napad Šumadije. Topuzović, pogodak Kristine Topuzović uz prekršaj Kristine Milošević. Osmi poen kapitena Koraća koji će imati i dodatno slobodno bacanje. 36-22. Treći lična greška kapitena Šumadije. 9. poen Topuzović, 37-22. Ističe polako prvi minut igre u trećoj četvrtini. Oko 150 gledalaca u hali Šumice trenutno prisutno. Sudije Novaković i Olcan. Delegat Mirosavljević Blažić. Todorović upisuje četvrti poen, prvi za Šumadiju u trećem periodu igre, 37-24. Za 3 poena uspešna Nataša Bučevac, 11. njen poen, 40-24 vodi Korać. Prvulović, Laković. Pogodila je Milena Laković, 9. njen poen. Vučac, Vučković. Presekla je pas Katić i zaustavljena prekršajem od strane Sanje Mandić. Prva lična greška Sanje Mandić, prva lična greška ekipe Koraća u trećoj četvrtini. Gošći će imati priliku da smanje rezultat. 40-24 u ovom trenutku vodi domaći tim. Milošević. Drugi prekršaj Vladinke Erak na ovoj utakmici, druga timska Koraća. Vučković presekla akciju Šumadije na kratko. ...12 sekundi za napad Goš. Laković. Katić. Nije pogodila Katić. Mandić sa loptom. Erak. Mandić. Topuzović za 3. Nije bila precizna. Katić je uhvatila ovaj loptu. Prvulović. Za 2. Nije pogodila. Ostaje na 2 poena Jelena Prvulović. Mandić. Erak. Topuzović. Lična greška Milica Todorović. Treći njen prekršaj. Druga timska Šumadija. Biće 2 slobodna bacanja za Kristinu Topuzović. Precizno u prvom pokušaju. 10. njen poen. I njen 11. poen.
26. 12 od 15 slobodne bacanje ekipe Koraća. Otprilike procenat koji imaju u dosadašnjem toku šampionata. Na prvom su mestu po preciznosti sa linije slobodnih bacanja sa 75,6%. Kristina Milošević nije pogodila za 3 poena za Šumadiju. Novi poeni, Topuzović, 13. njen poen. I time-out za Darka Jakovljevića i Šumadiju, 44-26, 6 minuta 38 sekundi do kraja četvrtine. Treći prekršaj za Vladinko Erak. Treća timska Koraća. 5:30 do kraja treće četvrtine, 44-26 i dalje za domaći tim. Ćulafić sa brojem 8, Katić, Todorović za 2, nije bila precizna, Topuzović, Vučković, Vasović, Spasojević, Vasović, Vučković, poslednji sekund za šut, nije bila precizna Vučković, ostaje lopta u posjedu ekipe Šumadije. 4:53 do isteka ove četvrtine. Da kažemo da su u ostalim utakmicama ovog šestog kola prvenstva Srbije u sredu sastaju Bor i Vrbas od 17 časova, Radnički Novosadska ŽK od 19, takođe 19 Crvena zvezda Student, od 19:30 Kraljevo i Spartak, a od 20 časova u Novom Sadu igraju Vojvodina i Vršac. Neuspešan napad Šumadije, lopta za domaći tim, Vasović,
Topuzović, prekršaj Marije Mršić. Prva lična greška igračice Šumadije sa brojem 9, a izmena kod Goši sa brojem 32 izašla je Laković, ušla sa brojem 22 Mirjana Matović. Vasović za 2, pogodak Andrijane Vasović, četvrti njen poen. 46-26, 4 minuta, 10 sekundi do kraja treće četvrtine. Mršić. Todorović. Matović za 2. Nije bila precizna, Spasović hvata loptu, pa Lidija Vučković. Prekršaj igračice sa brojem 8, Jelena Ćulafić. Njen prvi prekršaj, četvrti timski. Ispunile su bonus košarkašice Šumadije. Vasović. Prekršaj pod košem broj 22 Matović, četvrta lična greška centra Šumadije, prva igračica sa 4 prekršaja u ovoj utakmici, bit će 2 slobodna bacanja za Vladinku Erak, 10 poena za sada. 0 od 2 za sada sa linije slobodnih bacanja za centra Koraća, 1 od 3, 11. poen, 47-26. Ćulafić je zaustavljena prekršajem. Treći prekršaj sa brojem 7 Lidija Vučković. Četvrti prekršaj Koraća. Domaćin je ispunio bonus. Ponovo Ćulafić. Spasović seče ovu akciju Gošći. Vučković. Vratit će se u igru Ana Ilić kod domaćina. Lopta i dalje u korist domaćina, pre toga timeout. Zove trener Radivoj Koraća Miloš Pavlović, 3 minuta 8 sekundi do kraja, 47-26.
Drugi prekršaj igračica sa brojem 4, Nevene Vučković. Mršić na liniji slobodnih bacanja, ima priliku da se upiše u listu strelaca u ovoj utakmici. Upravo tako, njen prvi poen. I drugi poen Marije Mršić. 47-28, 2 minuta 27 sekundi do isteka treće četvrtine utakmice šestog kola prvenstva Srbije. Peti prekršaj Mirjane Matović, na liniji slobodnih bacanja će Ana Ilić. U igru će sa brojem 5 Milica Todorović. Ana Ilić ima priliku da se upiše u listu strelaca na ovoj utakmici. Prvi put nije bila precizna. Drugi put jeste, prvi njen poen. (48, 28), 2 minuta 10 sekundi do kraja trećeg perioda. Sa loptom Prevulović. Mršić. Poeni Marije Mršić. Četvrti njen poen, 48-30. Spasojević, pa Lidija Vučković. Vasović. Lopta za Spasojević, za 2. Nije bila precizna, na kraju lopta ostaje u posjedu domaćeg tima. 96 sekundi do isteka trećeg perioda, 48-30. Lidija Vučković će ubaciti loptu u igru. Vasović. Spasojević. Lidija Vučković. Lopta do Ilić. Faulom je zaustavljena Ana Ilić. Treći prekršaj Milene Laković. Ilić ponovo na liniji slobodnih bacanja, 1 od 2 malopre. Nije pogodilo u prvom. Ni u drugom. Ostaje 48-30. Ilić, pa Lidija Vučković, pa Vasović. Nevena Vučković za 3. Nije bila precizna. Mršić hvatao loptu. Katić. 52 sekunde do kraja četvrtine. Katić. Prevulović za 3. Nije bila precizna. Ilić najviše u skoku. Spasojević. Lidija Vučković. Vasović. Nije uspela kombinacija sa Anom Ilić. 33 sekunde i izmena u domaćem timu. Prvi put večera sa brojem 13 Tijena Jelić umjesto Andrijane Vasović. Mršić. Laković. Pokušala je za 2, bila je faulirana. 2 slobodna bacanja za Milenu Laković, a Tijana Jelić je upisala prvu ličnu grešku. 19,8 sekundi do kraja. Laković 9 poena do sada. Njen 10. poen.
najefikasnija u ekipi Šumadije. I 11. njen poen. Ima i 9 skokova za sada. Trenutno najkorisnija igračica Šumadije. Vučković, Lidija. Pa Nevena Vučković, pa Jelić, ističe vreme za napad. Poeni domaće ekipe, 2 sekunde do kraja. Pokušala je Prvulović, nije bila precizna. Završena je treća četvrtina utakmice 6. kola Prve lige Srbije. Domaći tim vodi rezultatom 50-32. Katić, njen 10. poen. 50-34. Ilić na suprotnoj strani, 52-34. Mandić. Nije bila precizna za 2, nije bilo ni prekršaja. Lopta za Šumadiju. Prvulović. Katić. Mršić. Lopta će pripasti ekipi Korać. Jelić, Spajić, Mandić. Ispala lopta, Sanja Mandić. Prvulović predvodi napad Šumadije, 8 minuta 27 sekundi do kraja utakmice, 52-34. Mandić prekršaj nad Prvulović. Druga lična greška Sanje Mandića, Prvulović ima priliku da poveća svoj skor koji trenutno iznosi 2 poena.
Treći poen playmakera Šumadije. I četvrti njen poen. 52-36. Spajić. Katić je uzela ovu loptu. A Spajić pravi prekršaj. Prvi prekršaj Natalije Spajić, druga timska Koroć u posljednjoj četvrtini. Katić. Za 2. Nije pogodila, Jelić skok. Mandić. Jelić pa Nevena Vučković. Spajić. Mandić. Za 2. Nije bila precizna. Jelić se izborila za novi napad Koraća. Spajić za 2. Nije bila precizna. Mršić. Laković. Nije pogodila Laković. Mandić. Vučković. Katić prekršaj nad Ilić. Tri poena Ilić za sada. Nije bila precizna. 1 od 5 sa linije slobodnih bacanja. Katić je malo pre napravila drugu ličnu grešku. Druga timska gošća iz Kragujevca. Ovog puta precizna. Četvrti njen poen. Laković. Todorović. Mršić. Prekršaj igračice sa brojem 4, Nevene Vučković. Treći njen prekršaj. Izmena, prvi put večeras kod domaćina sa brojem 16, Ivana Petrović. I zašla je Ana Ilić. Prulović, Todorović, Laković. Pogodak Milene Laković uz faul Natalije Spajić. Nije bila precizna Laković, ostaje na 13 poena. Treći prekršaj Katić. Timeout Miloš Pavlović, Radivoj Korać.
Mandić je pokušala da asistira Anji Spasović. Katić, Todorović. Lepa kombinacija ekipe iz Kragujevca. Milica Todorović, 6. poen. 53-40. Jelić, pa Spajić. Jelić. Nije bila precizna. Mršić. Lopta za Korać. Ekipa Šumadije malo pre je napravila svoju 6. asistencija u ovoj utakmici. Inače, ove dve ekipe su na prva 2 mesta po broju uspešnih dodavanja. Korać prvi sa 111 asistencija, Šumadija druga sa 81 asistencijom u prvi 5 kola. Lidija Vučković postiže svoj 4. poen. 55-40, 5 minuta 23 sekunde do kraja ove utakmice. Jelić. Ovo je bio 10. skok Milene Laković u ovoj utakmici. Double-double, pošto ima i 13 poena. Katić nije pogodila za 3. Laković se izborila za novi napad svoje ekipe. Izmena u redovima gošći. Sa brojem 4 Milošević u igru. Izlazi Mršić. Katić će ubaciti loptu u igru. Nisu uspjele gošće da ubace loptu u igru u predviđenih 5 sekundi. Pa će ona pripasti Korać, koji preko Natalije Spajić organizuje novi napad. 4 minuta 45 sekundi do kraja utakmice. Spajić. Vučković, Lidija. Milošević skok u odbrani. Prvulović. Trojka Jelene Prvulović. 7. njen poen. Prvi poen iz igre posle 4 slobodna bacanja. Prvulović uzima ovu loptu. Katić za 3. Nije bila precizna. Lidija Vučković sa loptom. Prekršaj Prvulović. Njena 3. lična greška. 3. timski prekršaj Šumadije. Spajić. Prethodno je načinjen prekršaj od strane Milošević. 4. prekršaj kapitena Šumadije. Lopta sa strane. 4. timski Šumadije ispunila je bonus. 3:48 do kraja utakmice 6. kola prvenstva Srbije. 55-43. Milošević na kratko presekla akciju domaćeg tima. 9 sekundi za napad Radivoje Korać. Vučković, pa Spasojević. Spajić, Spasojević, Jelić. Prekršajem je zaustavljena, bit će 2 slobodna bacanja. Prvulović, 4. lična greška. Na liniji slobodne bacanja Tijana Jelić. 2 poena za sada. 3. poen, prvi put na liniji penala večeras.
I četvrti njen poen. 57-43. 3 minuta 33 sekunde do kraja utakmice. Katić. Laković. Nije bila precizna Milena Laković. Lidija Vučković. Spajić. Spasojević. Ni Spasojević ne pogađa. Todorović skok u odbrane. Milošević prenosi loptu u polje Radivoja Koraća. Katić. Za 2. Pogodak Aleksandre Katić. 12. njen poen. 57-45. Spasojević, Petrović. Nije bila precizna. Laković sa loptom. Katić. Prvulović. Laković. Pogodak Aleksandre Katić. 14. njen poen. Postala je najefikasnija igračica Šumadije. 57-47, 2 minuta 12 sekundi do kraja utakmice. Jelić je ispustila loptu, Laković je na kraju uzela. Milošević. Prvulović. Prvulović gubi loptu. Odlična kontra domaćeg tima. Lidija Vučković, asistencija za Spajić. Natalija Spajić, prvi poeni i time-out za ekipu Šumadije na minuti i 56 sekundi do kraja utakmice. 59-47. Završen je time-out ekipe Šumadije na minuti 56 sekundi do kraja. 59-47 vodi Radivoj Korać. Loptu u posledu Šumadije. Todorović, pa Katić. Prvulović za 3. Nije bila precizna. Jelić skok u odbrani. Četvrti skok Jelić na ovoj utakmici. Vučković, Lidija. Jelić, pa Vučković. Nije pogodila, nema faula, nema prekida igre. Milošević. Prvulović za 3. Nije pogodila Jelena Prvulović. 70 sekundi do kraja utakmice. 59-47. Petrović. Nevena Vučković. Lidija Vučković. Nije pogodila, ali je prekršajem zaustavljena. Laković, četvrti prekršaj. Lidija Vučković na liniji slobodnih bacanja. 4 poena za sada. Prvi put na liniji slobodnih bacanja u ovoj utakmici. Neprecizno u prvom pokušaju. U drugom preciznije, peti njen poen. 60-47, 50 sekundi do kraja utakmice, lopta za Šumadiju.
Katić, Pravulović, Katić, pogađa za 2, 16. njen poen, najefikasnijoj ekipi Šumadije. 60-49, 30 sekundi do kraja ove utakmice. Uzimaju loptu gošće, Katić, Milošević pogađa 4. poen, 60-51, 18 sekundi do kraja. Petrović, Spasojević, prekršaj Pravulović i to 5. prekršaj Jelene Pravulović. Druga igračica u redovima Šumadije sa 5 ličnih grešaka pre Pravulović, to je uradila i Matović. U igrač sa brojem 14 Neda Martinović. A Spasojević postiže prvi poen na ovom meču. 61-51, 62-51, 8 sekundi za napad Šumadije. Milošević nije bila precizna, ujedno to je i kraj ove utakmice. Košarkašice Radivoja Koraća savladale su u prvoj utakmici 6. kola prvenstva Srbije ekipu Šumadije rezultatom 62-51. Korać posle ove utakmice ima skor 6-0. Šumadija je doživjela 4. poraz u ovoj sezoni. U domaćem timu 13 poena Kristine Topuzović, po 11 poena Nataša Bučevac i Vladinka Erak. U ekipi iz Kragujevca 16 poena Aleksandra Katić, 13 poena Milena Laković uz 13 skokova, a 7 poena Jelena Pravulović. Ekipa Koraća putuje u Skoplje gde u četvrtak igra protiv Badele meč 6. kola regionalne lige, potom dan kasnije u Nišu igra utakmicu 7. kola protiv Studenta, dok će ekipa Šumadije u narednom kolu igrati lokalni gradski derbi protiv ekipe Radničkog iz Kragujevca. Toliko za večeras, prijatno i doviđenja.